Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem predzadnjem predavanju govorili nešto o odlikama Jemena i spomenuli smo skupinu hadisa, jedan ajet koji ukazuju na odlike ove odabrane zemlje. Međutim, niko ne bi trebao da shvati da kada kažemo Jemen, da time mislimo na Jemen koji je u današnjim geografskim granicama, znači poznat kod ljudi. Ne misli se to. Je li tako? To je južni dio džezire, definitivno. Međutim, da su te granice bile kao što su danas, definitivno nisu. Pa se to razlikuje. Međutim, mi govorimo o Jemenu. Pa je danas nešto poznato kod ljudi ovako, a u vrijeme poslanstva je bilo drugačije, kao što je danas poznato recimo u svijetu da je Šam, uglavnom se misli na Damask i taj dio, okolni dio, ili eventualno na Kudz. Međutim, Šam je puno širi od toga. Obuhvata je jedan dio Jordana i možda čak ulazi u jedan dio Iraka i Libanona i tako dalje. Pa je Šam u tom, znači, ovaj šerijatskom značenju puno širi od onoga što ljudi danas, znači, govore. Tako kada govorimo o Jemenu, da neko ne misli, e, to je to u tim granicama geografskim koje mi danas imamo na karti, koje smo učili iz geografije. Nije to. Ali je odlika, znači, tog podneblja, je li došlo u hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuli smo koliko odlika? 7, je li tako? Ili nismo ih brojali, nismo ih numerisali. Dobro. 7 ih je bilo. 8 je da su ehlul Jemen i hijaru men fil ard, da su ehlul Jemen, da su stanovnici Jemena najbolji ljudi na zemlji. Da su stanovnici Jemena najbolji ljudi na zemlji. Bileži imam Ahmed u svome musnedu od Muhammeda ibn Džubeira ibn Mut'ima radijallahu anhu, da je njegov otac Džubeir ibn Mut'im, a Džubeir ibn Mut'im je ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako, on je ušao u Medinu, je došao u džamiju i poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio suru Tur učio. Pa kad je došao do riječi em huliku min gajri šein, em humul khalikun, em khalaku samavati u lardu, bel la yuqinun, jesu li oni, kaže, stvoreni iz ničega, ili oni sami sebe stvaraju? Jesu li oni stvorili nebesa i zemlju? I tako ajeti u kojima uzvišeni Allah govori o teuhidu rububije, da bi ljude doveo do teuhidul uluhije. Pa Kur'an često uzima teuhidu rububije kao stepenice do teuhidu uluhije. Ko će mi kazati zašto? S moje lijeve strane. Reci. Fin, lijep. A neko drugi odgovor, nekakav drugačiji. Onaj koji te stvorio, najpriči da bude Božan. E. Baš tako. Ali ima tu jedna tačka, jedna. A to je da su mušrici Mekke priznavali teuhid rububije. Ako ju upitaš koji je stvorio, reće ko? Allah. To nije kod njih bilo sporno. Pa su mu širk činili u teuhidul uluhije. Pa im uzvišeni Allah kaže, o vi koje sam ja stvorio i koje opskrbljujem i koje sve održavam sve i hranim i zdravlja vam dajem i potomstvo,
A vi to priznajete svojim jezicima, pa što obožavate druge mimo mene? Pa je to znači nepobitan dokaz. Kaže Džubeir, kada sam ušao u džamiju i čuo Muhammeda, poslanika, znao sam da uči suru Tur, otišao odmah u kupost i došao i primio islam. Nije mu trebalo plaho vaziti. Nije ga trebalo plaho ubjeđivati u islam. Tako. Muhammeda, Bošnju, moraš ubjeđivati u islam. Moraš ga ubijediti u islam. Ovaj nije čovjek bio Muhammed u smislu vjere. On nije rođen u islamu, nije poznao islam, čuo riječi, pa kaže, jeste, to je to. Kaže, ko kaže? Džubeir ibn Mutajim, radijallahu anhu. Kaže, bili smo jedne prilike sa poslanikom, sa osvijem, vraćali se iz Mekke. Ili smo bili na putu prema Mekke. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, sada će me, kaže, susrećete ljude koji su poput oblaka, blagi, nježni. Tako su upoređeni u hadisu. Kaže, oni su najbolji ljudi na zemlji. I sada je to, naravno, jel? Kome to govori? A sabima poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa je rekao čovjek, jedan od prisutnih, kaže, wala nahnu qala hum khiyar man fi al-ard, oni su najbolji koji postoje na zemlji. Fa qala rajulun min as-sahaba wala nahnu ya rasulullah, kaže, zar je od nas Allahu poslanik? Pa je poslanik sa šutao. Pa je drugi put ponovio, zar je od nas bolji Allahu poslanik? Pa je šutao. Pa kad je treći put rekao, pa wala nahnu ya rasulullah, zar ni mi nismo bolji od njih? Fa qala kalibat فَقَالَ كَنِمَةً ضَعِيفَةً إِلَّا أَنْتُمْ, pa je rekao tihim prigušenim glasom, kaže, osim vas. Jesu, najbolji su na zemlji, osim vas, vi ste tu uz mene, stalno ste, pomažete me, vi ste, ima među vama prvaka od muhađira i od ensarija, i, jeli, pa nelogično je da neko sa strane može da vas pretekne, ali je to rekao kako? Tihim glasom, taj tihi glas ukazuje na nešto. Znači, nemoj pomisliti da je razlika plaho velika. To su dobri ljudi. Ali to je odlika stanovnicima Jemena. Velika. Deveto. Stanovnici Jemena pripadaju poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i on pripada njima. Došlo je u hadisu kod imama Ahmeda i kod imama Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca da je Ukve ibn Amir rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: da su Jemenci, kaže, nose svoju djecu na svojim vratovima. Stavi dijete ovako na vrat i nosi ga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: fa innahum minni wa ana minhum yahmiluna ibna'ahum ala awatiqihim fa innahum minni wa ana minhum. Kaže, nose svoju djecu, to ukazuje na, tako, na ljubav prema potomstvu. Na rahmet koji je u njihovim srcima, prema djeci. Kaže, oni su od mene, a ja sam od njih. I došlo je kod Buhari u Sahihu, debu Musa al-Ešari, radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: innal ešarijine ida ermelu fil gazvi evqale ta'amuhum bil medineti qalle ta'amu ijalihim bil medineti džema'u ma kane indahum fi seubin wahidin thumme qtesemuhu fi ina'in wahidin bi sevijetin fa innehu minni wa ana minhum. Kaže, stanovnici Jemena, kada im ponestane hrane dok su u vojnim pohodima ili kada se nalaze kod svojih domova, kažu, dođu s jednim platnom i svako donese šta ima. I prostor na to, stavi na to platno i onda jednom posudom koju imaju grabe i dijele to shodno broju članova podjednako. Ti donio 10 kila datula i sam, neoženjen. A drugi došao i donio 300 grama datula i ima 10 djece. I ti to kako god izračunaš da to tebe ne ide u prilog. Da ti nešto s nekim dijeliš, nikako. Nema tebe nigdje tu, jel tako?
Nisu gledali. Nego donesu i podijele, kaže poslanik, salame, oni su od mene i ja sam od njih. Ako ima odlika nakon te da neko kada poslanik kaže ja sam od vas, a vi ste od mene, ne znam. Nisam čuo za nju nikada. Da može biti veća odlika od te. Deseto, stanovnici Jemena su stanovnici koji imaju pri sebi emanet. Došlo u hadis kod imama Tirmizije i kod imama Ahmeda. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El eimmetu fi Quraysh, wal qada'u fil Ansar, wal azanu fil Habashati, wal emanetu fil Azd." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Imami su iz Kurejša." Misli se na halife. Halife znači bio i birani iz Kurejša. Kadije su od Ensarija. Ezan je u Habeši, a kaže emanet je u Ezdu, misli na Jemen. A emanet je od sastavni dio čovjekove, nego od osnovi dijelo čovjekove vjere. Kako došlo od iskod imama Ahmeda, nema imana ko nema, preko me nema emanet. Nema vjere. Jer ti emanet, ti kada su namazu, ti ispod emanetom. Kada postiš, ti ispod emanetom. Kada od nekoga pozajmiš pare, ti ispod emanetom. Pa je cijela vjera čovjekova emanet. I zato je taj emanet ponuđen nebesima i zemlji i brdima. I tako, pa su odbili, a ponio ga je tako, džahil. Benu Adem. On ga je ponio. Zato što nije znao šta nosi, kakav teret prihvata i kakvu obavezu prihvata na sebe. 11. Ehlu Jemen, njihova pokornost je najkorisnija. Bileži ima Mahmed ibn Abi Asim u svome djelu Lahadu al-Mesani sa dobrim lancem pronosilaca od Ukveta ibn Amira da je čuo poslanika sa osvijem da kaže: "Ehlu Jemeni reku kuluben wa elijenu efideten wa enđe'u ta'ata." Kaže, stanovnici Jemena imaju najblaža, najnježnija srca i kaže, njihova pokornost je najkorisnija. Njihova pokornost je najkorisnija. Jer to blago srce, ono se najlakše pokori gospodaru. Zašto je Ebu Bekr stalno dok bi stavio namaz, zašto bi plakao? Zbog nježnog srca. Nježno srce ne znači slabost, braću. Nježno srce ne znači slabost, ni u kom slučaju. Međutim, znači da se čovjek lahko može pokoriti, jer to je srce, znači, može se, jel tako, oblikovati. Lahko prihvata šerijatske propise. Za razliku srca koje, jel tako, na kalup. I takvo je kakvo je i ne mijenja se lahko. Dolaze mu riječ od Allaha uzvišenog i od poslanika, sa osvijem ništa to ne prihvata. Pa kaže poslanik sa osvijem da su stanovnici Jemena, da su najvrijednije pokornosti, da je njihova pokornost najbolja. 12. Stanovnici Jemena su stanovnici bereketa, blagoslova. Došlo je kod imama Buharije od Ibn Omara, radijallahu anhuma, da je poslanik sa osvijem rekao: "Allahume barik lana fi Šamina, Allahume barik lana fi Jemenina." Allahu dragi kaže: "Učini nam naš Šam blagoslovljenim i naš Jemen blagoslovljenim." Faqalu wa najdana ya rasul Allah, pa su kazali i kaže Allahu poslanice i naš najd. Kale: "Allahume barik lana fi Šamina wa Jemenina." Kalu: "Wa fi najdina ya rasul Allah." Opet isto. Allahu dragi učini nam blagoslovu Jemenu i u Šam, kažu i u Neđdu Allahu poslanice. Pa je rekao treći put, kaže sallallahu alaihi wa sallame: "Hunake zelazilu wal fitanu wa biha jatlu karnu šeitan." Kaže, odatle s tog mjesta dolaze neredi i fitneti i odatle izlazi šeitanski rok. Iz Neđda. Naravno, mnogi su ovo Neđd protumačili da je to Neđd koji je bio poznat u to vrijeme na Džeziri. Međutim, to je pogrešno.
Neđd, to je istočni dio koji od Medine bio, pokazivalo se na Irak. A Irak je zemlja fitne tajne reda. I najviše bidata i nereda su došli iz Iraka. I najviše sekti koje se pojavili u islamu su došle s tog kraja. Ne Irak, ne govorimo o Iraku, šta? Koji je danas u granicama, koga je držao sada. Ne govorimo o tom Iraku. Govorimo o Iraku, koji je bio na tom mjestu je bilo, međutim, Irak je mjesto fitneta. I zato sad kad naiđete ulicom, vidite nekog Iračanina, odmah ga za ruku. I kažeš mu šta? To nije dobro, tvojim dolaskom ovdje ne piše nam se dobro. Je li tako? Braću, kad se kaže da je neko mjesto izvor fitneta, poput Bosne, to ne znači da je svaki čovjek koji živi u tom mjestu šta? Fitneđija i da ne valja. Bože, sačuvaj. Može biti bolji. Koliko ljudi, Meka i Medina su odabrani, i Jemen je odabran, i Šam je odabran. Ima li nepokorni ljudi u ovim mjestima? Šeitan. Šeitan u ljudskim oblicima. Žao mu što je musliman. Krivo mu što je musliman. Takvi. Razgovarate sa njima, u Mekke živi, nikad hađa obavio nije. Svake godine hađije voza, pare zarađuje na hađima, on ne zna, niti razmišlja u nekoj bliskoj budućnosti da obavi hađ. To njega ne zanima, to je njemu. Kad te vidi, kad mu, odakle si, kad mu kažeš iz Evrope, gledate još samo ne kaže, onako mrtvim jezikom, Allah dragi što mene ne stvori ko je Evropa. Bolesno, srce je bolesno, ne zna u kakvim je blagodatim. Znači, ako je Mekija da, vallahi da je Kurešija, da je Hašimija, ništa, vallahi da je sin najboljeg roba, da je sin poslanika, ako je nepokoran Allahu, ne vridi. Ne vridi. Pa zato kada kažemo, kada pogrdimo jedno mjesto, ovo je jako bitno, ljudi to pogrešu sa tim, ne pogrđuju se njegovi stanovnici. Allahu dragi, ja sam rođen u Iraku, živim, imam irački pasoš na tom sam mjestu, ili sam u vrijeme fitneta bio tu. Međutim, ja nisam u tome učestvovao ničim. Ja to prezirem svojim srcem, ne mogu to rukom promijeniti. Ja sam pokoran Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. To se ne odnosi na tebe živio. I zato se hvaliti da si ti iz ove ili one zemlje ništa. Samo pokornost tvoja tvome gospodaru, jer ovo što smo prije spomenuli, osnovno je pravilo, najbolji kod Allaha su oni koji su najbogobojazniji. Međutim, ne smeta spomenuti nešto što je pohvalio Resulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Dobro. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, to je mjesto fitneta i nereda, jeli, misleći na taj sjeverni dio, oni kažu istočni dio, to je sjeveroistočni dio, misle se na Irak u to vrijeme, jer su pokazivali, došlo hadisma da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pokazivao, znači rukom, kada kaže istok, pokaže znači u tom pravcu. 13. Stanovnici Jemena su Allahovi vojnici na zemlji u vrijeme fitne i tajne reda. Došlo kad je mama Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca od Vasile ibn Leska radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Yujannadu nasu ajnadan jundan bil Yemeni wa jundan bil Shami wa jundan bil Mashriqi wa jundan bil Maghrib." قال رجل يا رسول الله إني فتى شاب فلعلي أدرك ذلك فأي ذلك تأمرني قال عليكم بالشام فإنها صفوة الله من بلاده يسوق إليها صفوته من عباده فإنها صفوة يعني كاجي بوستاني قال صفوة الله من بلاده يسوق إليها صفوته من عباده عليكم بالشام فإن الله تكفل لي بِالشَّامِ وَأَهْلِهِ فَمَنْ أَبَى فَلْيَلْحَقْ بِالْيَمَنِ Evo bi Jemeni. Kaže, ljudi će opremiti vojsku u Jemenu i vojsku u Šamu i vojsku na istoku i vojsku na zapadu. Pa je rekao jedan mladić od prisutnih, kaže, Allahu poslaniče, ja sam mlad, možda dočekam nešto od toga, pa gdje da se ja priključim? Pa mu kaže poslanik, idi u Šam. Kaže, to je odabrana Allahova zemlja. I kaže,
on, kaže, upućuje ka toj zemlji odabrane svoje robove. I kaže, Allah mi je garantovao za Šam i njegove stanovnike. Allah mi je garantovao. I zato je došlo u hadisu, kada ida fesade ehlu Šam i felahede fikum, kad se stanovnici Šama pokvare, u vama nema dobra. A znajte da je u Šamu, da ima nereda i fesada. Nećemo kazati da se Šam pokvario, to definitivno ne. Da se je pokvario, znači, nemoguće. Uvijek ima dobri ljudi, bogobojazni, uleme, pobožni. Međutim, nije to ono što bi trebalo da bude ni približno tome. Pa kaže, idi u Šam, to je odabrana zemlja. A kaže, ako odbiješ da ideš u Šam, nećeš u Šam, kaže, onda idi u Jemen. Onda idi u Jemen. 14. stanovnici Jemena su prvi koji su uveli rukovanje. Prvi koji su uveli rukovanje. Došao kod imama Ebu Davuda i kod imama Ahmeda u njegovom usnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kada su došli stanovnici Jemena, kaže, došli su vam stanovnici Jemena, kaže Enes ibn Malik, oni su prvi koji su uveli rukovanje. Enes ibn Malik kaže, šta, oni su prvi koji su uveli rukovanje. Dobro. I došao u hadis kod imama Ahmeda da je Enes ibn Malik rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doći će vam jakdumu alejkum kaden akvamun hum araku kuluben bil islami minkum, kaže, doći vam sutra ljudi, kaže, koji imaju, kada je u pitanju islam, nježnija srca od vas. Kaže, pa su došli Ešarijun, to je pleme Ebu Musa el-Ešarija, Abdullah ibn Kajs. Pa kada su došli blizu Medine, počeli su spjevavati stihove u kojima kažu gaden nelka ele hibbete Muhammeden wa hispe, kaže, sutra srećemo nama drage ljude, poslanika, sa osim i njegovu skupinu. Kaže, felemma en kadimu tesafehu fekanu hum evvale men ahdese el musafeha. Kaže, kad su došli, počeli se rukovati, pa su oni bili prvi koji su uveli rukovanje. Prvi koji su uveli rukovanje. I naravno, svako ko se rukuje nakon, a mi znamo da rukovanjem dvojica, kada se rukuje, kako došlo kod imama Tabranije u hadisu, znači ne puste ruke da im ne budu opušteni grijesi. Ili da je padaju, znači, grijesi kao što pada, znači, lišće sa osušenog drveta. Nakon toga, oni imaju nagradu kogod se rukuje, jer su uveli, znači, jedan sunnet koga je potvrdio islam. Koga je potvrdio, znači, islam. 15. Ehlu el Jemen ili stanovnici Jemena su brižni da se pouče sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došao kod muslima u sahihu od Enesa ibn Malika da su Jemenci kazali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže Allahu poslanice, pošalji sa nama čovjeka koji će nas poučiti sunnetu i islamu. Koji će nas poučiti sunnetu i islamu. Pa je, ovo je, naravno, što sunnetu islamu? Zato što imate ljude koji odstupaju od sunneta. Pod izgovorom da vi imamo Kur'an. Ko ima Kur'an, a nema sunneta, on nema vjere. Pazite dobro. Ko ima Kur'an i ne prihvata sunnet, takav nema vjere. I takav nije ni potencijalni kandidat da bude musliman. A mi danas imamo na našim stranicama pozivače u Kur'an. Pozivači u Kur'an. Mi kažemo, vi ste pozivači u kufur, a niste u Kur'an. Jer pozivati u Kur'an bez sunneta je kufur. Kaže, šta, ma ne treba sunnet, to je kufur, kod sve uleme bez razilaženja. Nema razilaženja, nikakvog.
Ni alim, ni u snu mu nije na um palo da kaže da bi takav mogao biti musliman. Kako ćeš klanjati, recimo? Koliko ćeš klanjati sabah namaz? Kako ćeš zekijat davati? Propisi koji su došli pojašnjeni sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, zikr, da ne govorimo o načinu uzimanja abdesta, šta kvari abdest, ništa to nije pojašnjeno Kur'anom. Da ti dođe čovjek da ti klanja podne pola rekiata, ništa mu ne možeš kazati. Jesam učinio ruku i seždu, jesam, završeno. Sam klanjao, jesam. Daj mi ti iz Kur'ana da ja moram više. Boj, igrati se vjerom na takav način. Druga je stvar hadisi oko koji se učenjaci razilaze, to je nešto drugo. Međutim, dođeš da kažeš, ne, sunnet, imamo mi Kur'an, nama sunnet ne treba. To znači sa vjerom islam. To je nekakav novi din. To sa islamom nema ništa. Kažu, pošalje Allahu poslaniče sa nama nekoga ko će nas poučavati Kur'anu i sunnetu. Pa je uzeo za ruku Ebu Ubejdu, pa kaže, evo, ovo je povjerenik ovoga umeta, pa ga je poslao. Pa je Jemen blagoslovljena zemlja od Allaha, odabrana. I mi muslimani moramo znati, znači, za naše korijene. Moramo znati, znači, negdje kada postavi neko kamen temeljac nekakvoj ustanovi, ne znam, džamija koja je nekakva poznata ličnost, ugledna, to se spominje i to se priča ili presječe tamo onu vrtcu pri otvaranju i to se čuva. Kamen temeljac je Jemen udario poslanik, sa osvijem, kada je pohvalio Jemen ovim hadisima. Pa ne bi bilo dobro da znamo više o našim brdima i gorama o kojima trebamo znati, trebamo poznavati našu zemlju, definitivno. Međutim, ovo ništa nije manje od toga bitno da poznajemo, znači, vrijednosti naših, jeli, predjela naših zemalja. U svakom slučaju, u Jemenu imaju brojni drugi hadisi koji su spomenuti. Ima daif, dosta predaja. Ima risala, napisana je studija, magistarska, o vrijednostima Jemena. Hadis koji govore predao vrijednostima Jemena. Ja nisam uspio do nje doći, nisam je uspio vidjeti ni u elektronskoj formi, ali sam vidio, znači, spominju, znači, tamo u dijelima koja su napisana o vrijednostima Jemena, da ima disertacija. Pa ako je uspijemo nabaviti, možda bi mogli, vjerojatno, još više se okoristi, još, znači, novih podataka dobiti. Kada je u pitanju Jemen i vrijednost Jemena, molit će Allah azza wa dželle da sačuva Jemen i da sačuva njegove stanovnike i da sačuva ehlu sunnet wal džemat na svakom mjestu. Mi smo u našem zadnjem predavanju došli govorili smo, jel tako, o Fatihi. Općenito ne ulazeći, znači, u sami tefsir sure, jel tako. Nismo počeli sa surom. Počet ćemo, inša Allah, teala, ali ne ovoga puta. Možda ćemo malo, uzet će nam vremena, međutim, imaju propisi neki koji se moramo dotaći i onda to će uzeti dragoceno vrijeme. Ali nije bitno, vi se strpite. Prvo, odnosno, da nastavimo na ono što smo govorili, jeste da se ulema razišla po pitanju učenja Fatihe u namazu. Po pitanju učenja, znači, Fatihe u namazu, postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Da li je ona vezana samo za imama u džematu, pitanje muhtedije, pitanje, znači, samostalnog klanjača i tako dalje. Jedan dio učenjaka kaže, ko ne prouči Fatihu namazu, taj rekiat poništava, kao da ga nije klanjao, i dođe sa jednim novim rekiatom. Kao čovjek koji bi nenamjerno zaborio seđdu. Učinio jednu seđdu i digao se na drugi rekiat, počeo učiti, kaže, subhanallah, pa ja učinim samo jednu seđdu. Što smo kazali, nenamjerno. A to učini namjerno, namaz mu je pokvaren. I to je musibet. Čovjek namjerno učini jednu seđdu i neće da čini drugu, to je bela. To je smijavanje sa namazom. Nema toga. Pa čovjek nehotično zaboravi pa se digne. On mora, isto tako i sa Fatihom. Stao je u namaz, proučio suru, otišao na ruku, kaže, pa subhanallah, ja ne proučim Fatihu.
taj rekiat se šta? Poništava i dođe sa jednim novim rekiatom. Znači, tako kaže jedan dio islamskih učenjaka. Kaže Hasan al-Basri i veliki broj učenjaka iz Basre, ako bude učio Fatihu jedan put u namazu, dovoljno mu je. Jer je proučio, znači, na tom je namazu Fatihu. Jer poslanik sam kaže, nema namaza ko ne prouči šta? Fatihu. Čovjek koji klanja namaz i prouči na jednom rekiatu Fatihu, je li uradio shodno ome hadisu? Vidite kako nastaju, braćo, razilaženja među ulemom. Da vidite, znači, kad dođemo, doćemo sad do velikih razilaženja ovdje, problema, da vidite odakle su nastala ta razilaženja. Je li to učenjaci sjedli i on namjerno htio da... Ovdje kaže Hasan al-Basri, nema namaza ko ne prouči Fatihu. Ja sam od četiri kjata jedan put proučio Fatihu. Možeš li mi kazati da nisam postupio po hadisu? Jer se može tako razumjeti. Pa je ta mogućnost razumijevanja, znači različiti, dovela do... Je li tako? Ljudi nisu ni istih, ni umnih, ni fizički, ni bilo koji drugi sposobnosti, pa se razlikuju. Pa kad je došla, znači, do te razlike, treba to uvažiti. Ono što je pogrdno jeste kada nema neko argumenta i tvrdi nešto. E, to je pogrdno. A dok ima argument iz koga se može razumjeti, tome se pristupa, znači, sa širokim prsima. Gdje su ova djeca? Su ono gore? Djeca gdje su? Molimo sestre gore, ako imaju, znači, majke gore da umire djecu, molimo se. Dobro. Postoji mogućnost isto tako da se hadis odnosi na svaki rekat. Tako? Ko ne uči Fatihu u namazu. Znači ti isklanjamo taj rekat, svaki rekat ima Fatihu i nisi, kako se na prvom proučio, tako se mogu proučiti na drugom i na trećem i na četvrtom. Jer se onda razlikuje prvi od drugog, a to ne može znači biti, jer su oni u tom pogledu jeli, isti. A postoji mogućnost da ko ne prouči u većini rekata. Znači da od četiri rekiata klanjaš da ti proučiš. Ako klanja akšan tri rekiata, bar na dva da proučiš. Znači većina rekiata postoje, znači te šta? Mogućnosti. Kaže imam Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, i Es-Seuri el-Auza'i, ko ostavi namjerno učenje Fatihe u cijelom namazu i uči nešto drugo, njegov namaz je ispravan. Njegov namaz je ispravan. Dobro je, Ebu Hanife živi. Stara mu majka. Pa. Kako ćemo? Da ćemo i Ebu Hanife držati lekciju. Jer to je postala danas moda da ljudi, jel tako, nauči, tako, vi ilahi, tri kaside, i drži predavanje imamu Ebu Hanifi. I onda nakon toga klanja akšam sa Pala al-Bedru Alejna i onda postrojava i druge učenjake jer smatra se da je Ebu Hanife kada je ovo rekao, on se je poveo za kuranskim ajetom, kaže ti se povodiš za hadisom, ja imam ajet. A u hadisu postoji li mogućnost greške? Postoji. A u ajetu? Nikakva. Kod muslimana? Nikakva. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu faqra'u ma tayassara minhu. Učite ono što vam je lahko iz Kur'ana. Nije rekao učite Fatihu. Ja imam ajet. Ti dokazuju hadisom, ehlan o sehlan budom, ali imam ajet. Pa Ebu Hanife znači dokazivao, znači kao i drugi učenjaci, definitivno. Kaže imam Taberi, kaže, mora učiti Fatihu. Ali ako prouči, znači ajete koliko ih ima Fatiha, znači ista duljina učenja, kaže može nadomjestiti šta? Znači da proučiš na, ne znam, kul huvallahu ehad umjesto Fatihe ne može. Jer se razlikuje, znači, da tako broj ajeta i dužina sure. Ali da proučiš suru, ne znam, el-lejl, ili da proučiš sur sebi hisma rabbike al-e'ala, ili da proučiš abese, ili nešto drugo odlomak iz Kur'ana koji je kao Fatiha ili dulji od Fatihe, može proći.
To je znači, vidimo znači ta različita mišljenja šta među islamskim učenjacima, tako? A što se tiče muktedije, kada dođe iza imama, kada imam na ruku, sa njega spada znači učenje, nego odmah ide šta na ruku. Znači nema kijama. I zato mnogi ljudi griješe kad dođu u namaz, a imam na ruku. U arapskom svijetu ima kada ide preko džamije, a imam na ruku, on ključevima ovako trese, da imam čuje da on nije još dosao šta. Da ga sačka, da ga sačka. Kada dođe, kaže Allahu Ekber i sveže ruke. I Allahu Ekber idem, to je pogrešno. Ti kad dođeš iza imama, a imam na ruku, kažeš Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nema vezanja ruku. Jer se ruke vežu šta na? Jesi na kijamu? Nisi. To je početni tekbir i ti ideš na ruku. Pa nema vezanja ruku. Pa kažeš, Allahu Ekber, to je ulaz. Ima među lemom koji iskazala se može jednim tekbirom, da se dva tekbira mogu spojiti u jedan, jer kada dođu dva zikra koja su u isto vrijeme isti na jednom mjestu, da vrijede šta? Kao ti spojio namaze i te baš sad hoćeš zikriti dva puta posle namaza. Možeš. A kad bi zikrio jedan put, moglo bi šta? Jer se spojila dva zikra na jednom šta? Jesu. Dobro. Pa, kada dođe čovjeka, imam na ruku, priđe i nema učenja. Neće učiti. Allahu Ekber znači ide na ruku. A ako dođe, naravno, dok imam stoji, onda će li ulazi u namaz i uči, pa ako će na uštrb Fatihe proučiti Subhanake, ostavit će Subhanake. Jer Subhanake je sunnet uči ta uvod, početna doba, nego će proučiti ili Fatihu. Ogovorimo kod onoga ko smatra da se uči iza imama. Ko ne smatra da se uči, on kaže Allahu Ekber i šuti iza imama. A doćemo, znači, tog pitanja, pojasnit ćemo ga podrobnije. Dobro, ovo je imam u sebi, znači, dobro, imam uči na glas. Kad imam uči na glas, iza imama se ne uči. Kad dok imam uči na glas, nema učenja iza imama. Kod jednog dijela islamskih učenja. Kaže uzvišeni Allah, ko idha kurijel Kur'anu festemi'u lehu wa ansitu la'allakum turhamu. A kada se Kur'an uči, vi šutite, slušajte i šutite. Kada se Kur'an uči, da se šuti. Pa da ti ne učiš sa, znači, i kaže poslanik sa u hadisu, idha qara'a fa ansitu, a kada imam bude učio, vi šutite. Kada imam bude učio, vi šutite. I kaže poslanik sa u hadisu, ko ima imama, to jest ko klanja iza imama, ne mislim s ko ima imama, neko ko klanja iza imama, imamovo učenje je njegovo učenje. No. Ovo su dokazi da ne treba šta iza imama nikako učiti, da se iza imama ne uči. Kaže imam Šafija, da imam Ahmed po jednom rivajetu, da nije namaz ispravan osim onome ko uči Fatihu na svakom rekiatu, bez obzira bio imam ili muktedija, ili pojedinačni klanjač. Bez obzira, učio na glas ili u sebi. Kako god, uvijek. Potpuno šta? Kod Ebu Hanife nikako. Ti šutiš, to je to. Jer imamovo učenje je tvoje učenje. Kod imama Šafije kaže uvijek. To što si ti iza imama, to ne znači da nećeš šta? Ti učiti. I ovo je imam Šafija govorio kada je prešao u Egipat, kada je bio u Mis, dok je bio u Iraku, nije tako govorio. Kada je prešao u Egipat, promijenio je, znači, meselu, odnosno pitanje, uzeo je, znači, drugo mišljenje. I ovo isto mišljenje imama Šafije zastupa imam Buharije. Imam Buharije zastupa isto mišljenje. Hmm.
dokažu neki učenjaci da, znači to smo spomenuli u Kufljana, ali tako, i neki malikijski učenjaka da se ne uči i za imama nikako. Jer imamo učenje, njegovo učenje. Kaže imam Kurtobi i ispravno od ovih mišljenja jeste, kaže, mišljenje imama Šafije i imama Ahmeda i Malika po jednom rivajetu. Kod imama Ahmeda i Malika imamo različiti verzija. Šafino mišljenje je jasno u mezhebu, to je novo njegovo mišljenje i ono je aktuelno u mezhebu. A kod imama Ahmeda i Malika imamo šta? Različite verzije. On kaže, ovdje imam Kurtobi, ispravno ono što kaže imam Šafija, imam Ahmed i Malik po drugoj verziji. Iako je zvanični stav u malikijskom i hanbelijskom mezhebu drugačiji. Spomenut ćemo šta je taj stav. Ali ovdje je znači došlo da je imam Kurtobi odabrao mišljenje imama Šafije. I nije odabrao mišljenje svoga imama, imama svoga mezheba, to je imam Malik. Jeste, ima od imama Malika ta verzija, ali zvanični stav u mezhebu nije taj. Što ukazuje, sjećate se, govorilo o imamu Kurtobi kad smo pričali, da nije bio šta? Prisno vezan za mezheb. Da znači, uzme mezheb i mora biti moja gornja. Neko gleda argumente, znači, jeli, i nakon toga su. Jer imamo hadis u Bade ibn Samita da je poslanik, ali sam rekao, nema namaza ko ne prouči fatihu u namazu. I došlo je u hadisu, men salla salaten lem yakra fiha bi ummil Kur'an fehije hidađ. Ko klanja namaz, a nije proučio u njemu fatihe, taj namaz je krnjav. I to je rekao tri puta. A krnjav namaz je pokvaren namaz. Jer se ne kaže za krnjav namaz, da je čovjek ostavio sunnete, kažemo to je krnjav namaz. Čovjek nije u osnovi dužan da šta čini? Da obavlja sunnete. Nije obavezan u smislu da će biti kažen ako ostavi sunnet dva ili tri. Ako ostavio sunnet u cijelosti, to je nešto drugo. Međutim, da ostavi sunnete podnevske, neklanje, akšamske, ne znam nešto na hađu ostavio sunneta, neće zbog toga biti definitivno griješan. I ne možemo kazati tvoj hađi je šta? Krnjav. Krnjav je kad ostavi vađib ili više od vađiba. I prenosi se od Omara ibn Khattaba i od Abdullaha ibn Abbasa i Ebu Hureyre i Ubej ibn Kjaba i Ebu Ejubel Ansarija i Abdullaha ibn Amra i Ubade ibn Samita i Ebu Sejd al-Hudrije i Osmana ibn ibn Asa i Havvata ibn Džubeira i drugi da su govorili da nema namaza bez fatihe. I da su obavezivali, znači, na učenje fatihe na svakom rekiatu. I došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema namaza ko ne prouči na svakom rekiatu fatihu i suru na farzu i na nafilu. Nema namaza šta ako ne proučiš uz fatihu i suru. I ovaj hadis je daif. Hadis je šta? Neispravan. Čovjek nije obavezan da uči suru po ispravnim mišljenju. I ovaj hadis slavim smatraju Ibnul Mulakini, Maglataj, Ibnul Kesir, Ibnul Hajar, Sanani, Šaukjani i drugi učenjaci. Pa je hadis slab. Slab kod hadijskih stručnjaka, jer spominjanje sure uz fatihu nije šta? Nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Jest. Dobro, kako to može biti sad da treba učiti za efendiju uvijek? Uči efendija na jaci i sad ti trebaš da učiš iza njega. Bileži imam Ebu Davud u svome sunanu. Od Nafije ibn Mahmuda ibn Rabije kaže, slušajte dobro, hadis. Kaže, jednoga dana sam krenuo na sabah, jednom sam predaj spominio da je sabah bio. A negdje se spominio u predajama da je to bio samo namaz u kome je učio imam naglas. Kaže, krenuo sam ja i Ubade ibn Samit na namaz, ali je, kaže, Ebu Nuaym Muezin proučio prije toga već ezan i počeo šta? Kao kod nas, je li tako? Prouči se ezan i pogleda s lijevo, desno, nema efendije u kameti, bilo ko uđe u mihrab i klanja. Što ima poseban propis.
ali nije vrijeme sad o njemu pričamo. I kaže, pa ušao je Ebu Nuaim i počeo je klanjati i učio je, kaže, na glas. Pa učio je na glas. Kaže, pa je iza njega stao u bade i učio je, kaže, i on iza njega Fatihu. A kaže, ovaj uči dalje na glas, a on uči iza njega Fatihu. Pa kad smo, kaže, krenuli kuću, ja sam, kaže, o, bade, čujem te, kaže, da si učio iza imama, imam uči na glas, ti učiš iza njega Fatihu. Kaže, jeste. Kaže, klanjali smo jedne prilike iza poslanika, sa osreme namazu, kome je učio na glas. Tako kažu Bade ibn Sami. Klanjali smo, oj on je, znači među prisutnima klanjao. Kaže, pa ga je neko ometao dok je učio. Pa ga je neko ometao svojim učenjem dok je šta, poslanik sa osreme učio namazu. Pa je nakon namaza rekao, kaže, učite li vi za mene? Kaže, učim Allah poslaniče. Pa ja se, kaže, pitam, Ko se to sa mnom natječe? Kom je konkurencija u učenju? Nemojte, kaže, učiti za imama. Kaže poslanik, nemojte učiti za imama. Osim Fatihe. Nemojte učiti za imama. Osim Fatihe. Ovaj hadis koji smo spomenuli, vjerodostojnim ga smatra Imam Buharija, Ebu Davud, slušajte ove imena. Imam Buharija, Ebu Davud, El Bejheqi, El Hakim, Ibn Abdel Ber, Ibn Hibban, El Neovi, Ibn Mulekin. A dobrim su ga ocijenili Tirmizi, El Hatabi, El Darekutni, El Munziri, El Begawi, Ibn Hajar i El Mubarek Furi. Znači, koliko ima imama? 15 imama, najveći ummeta u hadisu, hadis prihvatili. Ja je vjerodostojan, ja je dobar. Kakav god da bi on prolazi, znači, radi se po njemu. Kaže, nemojte učiti osim, šta? Fatihe. Ovaj hadis, on je presudan po ovom pitanju. Jer je on najjasniji dokaz, učili iza njega, kaže, nemojte, šta? Osim Fatihe. Znači, kad imam učiti, ne smiješ učiti ništa mimo Fatihe, dok on uči na glas. Ti je završio suru, tebi se ne sviđa nešto, fenin glas, sam ću ja nešto da proučim. Nema ti ništa sam. Ima da slušaš efendiju kako uči. I to je to. Nemaš pravo da učiš šta? Mimo imama, osim Fatihe, kažemo, kod onoga, doćemo do ovog pitanja. Ovdje treba spomenuti i neke druge momente koji se vežu za ovo pravno pitanje. Ne znamo, ćemo imati vremena danas. Uglavnom, hadis je ovdje jasan argument. Dobro, bilježi imam da Darekutni u svome sunenu od Jezida ibn Šerika kaže, rekao sam Omer. Omere kaže. Reci mi nešto o učenju iza imama. Pa mi je, kaže, naredio da klanjam, da učim za imama. Kaže, iako si ti imam, Omer, i za tebe, kaže, iako sam ja imam. Kaže, Omere, iako ti budeš čak na glas učio, kaže Omer, da, iako ja budem učio na glas. Kaže imam Darekutni za ovu predaju da ima vjerodostojan lanac prenosilaca. Isnadu sahih. A Darekutni, braćo, je imam kakvog dunjaluk nije poznavao u hadisu. Skrivene mahane hadisa, imam je, on je tu, znači ekspert kakvog nećete naći nakon njega nikad. I zato imam Buharija, imam Šehul Islam ibn Tejmije. On ima knjigu u kojoj je odgovorio imamu Buhariju. Zove se Lilman. Odgovarao je Šehul Islam ibn Tejmije, Šehul Islam ibn Tejmije ne zastupa ovo mišljenje. On je na mišljenju Hanbelije, koji kažu da se uči za imama, ako imam uči u sebi. A ako uči na glas, nema učenja. To je mišljenje Šehul Islama ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala. I odgovorio je imamu Buhari. Pročitao sam cijeli njegov odgovor. Nije spomenuo nikako ove predaje. Kako odgovorite predaju Omeru? Kako odgovoriti na Omerovu predaju? I uz veliko poštovanje našem šehu Islamu ibn Tejmiji, imam Buharija, vraću kada odabere mišljenje jedno, to sam čuo od naših šehova, da je jako nezahvalno, jako teško ući sa imamom Buhariju murat. Da ti imamu Buharije odgovoriš, to je šehu Islamu ibn Tejmiji ima pravo, naravno, takav učenjak ima pravo da piše, to definitivno. Pa čak i onaj ko je ispod deređe njegove,
Međutim, trebaš biti naoružan dobro da bi ušao sa imamom Buharijom u rat, da dokažeš da je on pogriješio. Pa ova predaja nikako je nije pogriješio, ako sami temi od imamo od Omera. A onaj dokaz, Omer kaže, uči taman. A poslanik se kaže, jednoga dana je pokazao Ebu Bekra Omera kako došlo kod Tirmizije u Sahiju, kaže, iktedu bihadejni min ba'di, ovu dvojicu kaj slijete nakon mene. Pa kad se ashabi raziđu, najpriče slijete Ebu Bekra Omera. Kad niko nema dokaza, niko nema hadisa, razišli se, Ebu Bekra Omer su preči da budu slijedjeni. Dobro. Imamo hadis. وَإِذَا قَرَأَ فَأَنْسِتُوا kada bude učio, vi šutite. Znajte, dobro zapamtite, da u hadisima vjerodostojnim ne može biti kontradiktornost. Kontradiktornost je u mom i u tvom mozgu, što nismo razumjeli. A u hadisima ne može biti oprečnosti nikakve. A tako ne može oprečnost biti između Kur'ana i vjerodostojnog sunneta. Nemoguće. Nemoguće ono što je došlo kao objava da ima oprečnost je što ja i ti dovoljno ne razumijevamo. Ali se trebamo vratiti onima koji razumijevaju, koji poznaju tematiku, oni to jednostavno ti objašnjavaju. Ovdje se kaže kada on bude učio, vi šutite. Neki učenjaci kažu ovo, a kada bude učio, vi šutite, da taj dodatak nije ispravan. Da ta sama riječ, hadis je kao hadis, on je ispravan. Ali taj dodatak, on ne može proći. I to me je prigovorio Darekutni. Ovome dodatku je prigovorio ko imam Darekutni. I pojasnio je, znači, da većina ravija koji je spremljena nije spomenula ovaj dodatak. Nego je spomenuo, znači, jednim putem posebnim koji je upitan. Međutim, mogao bi ovaj možda proći kao ispravan rivajet. Ali on se opet ne kosi šta? Sa hadisom u Bade. Ne kosi se, znači nema tu nikakve oprečnosti. Znači, kaže uzvišeni Allah, وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا, kada se uči Kur'an, vi šutite i slušajte. I malo oprečnosti. Nazire se malo, ali nema oprečnosti. Ajet je objavljen u Mekki. A gdje je Ubade klanio namaz u džematu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? U Medini. I nakon objavljivanja ajeta, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Učite iza mene. Nemojte učiti za mene osim Fatihe. Pa poslanik najbolje zna značenje toga ajeta. Pa je svojom praksom pojasnio, vidi koliko je sad bitno da se vratimo gdje? Na sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer on pojašnjava, znači, općenitost Kur'ana koja ponekad može biti nejasna. Dobro. Imamo i hadis, ko bude imao imama, imamo učenje, njegovo učenje. Ovaj hadis, da njega kažu, Ibnul Munzir, jel Bejheqi, jebu Musa Razi, i Neovi, i Zehebi, i Ševkjani, Ibnul Hadžar da je dajit. Kaže Ibnul Hadžar u svome djelu, Tarhisul Habir, došao je s različitim putima, svi su slabi. Pa vidimo da imamo neki hadisi da su, znači, došli, prihvatljivi, neki su neprihvatljivi, uglavnom. Uzmite ajet. Dobro me sada slušajte. Ja nisam imao namjeru neću o me govoriti, o me se može opširnije puno govoriti. Mi ćemo skrati samo, pošto nije nama cilj da ulazimo u te detalje. Međutim, zato što je pitanje bitno. Koliko? 15 minuta. 15 minuta, dobro. Uglavnom, ako završimo, završimo. Ako završimo, nastavit ćemo. Narednog puta. Kada kažemo hadis u kome se kaže ko ima imama, imamovo učenje je njegovo učenje. I hadis, kada uči, vi šutite. I ajet, kada se uči Kur'an, vi šutite.
s jedne strane. I s druge strane da je poslanik sasvim naređivao sahabima da uče na sabahu šta? Ili na namazu kojem uče na glas, da uče Fatihu. Kako pomiriti? Jednostavno. Kada se kaže nemojte, ko ima imama, imamo učenje njegovo, i kada se Kur'an slušajte, odnosi se na šta? Na sve mimo Fatihe. Jel u redu? Ja ti kažem, ne ulazi ni u jednu od ovih soba, osim ove male ovdje. Jel u redu? I drugi put kažem, nemoj da ulaziš ni u jednu sobu. Pa ti izuzmem tu malu sobu. I nikakve nema, znači, oprašnosti u tim riječima. Pa kada kaže poslanik, slušajte, znači slušanje je na učenje Kur'ana, nakon čega? Nakon Fatihe. Uprotivno ne možeš, uprotivno možeš kazati za hadis za koga kaže 15 najvećih imama umeta da je daif, morat ćeš ga odbiti. Moraš kazati Omeru, Omer, izvini, molim te, neće moći proći tvoja. Na teško. Pa je najpreće pomiriti argumente, znači spojiti, je ovako, spojiti, i nakon toga, je li tako, u džami nije dozvoljeno preplitati prste. Osim ako, ako čovjek nešto demonstrira, pokazuje, gestikulira, ali tako kako je poslanik u džami, kaže, vjernik je vjerniku, kel bunijan je šuddu balduh badan, pa je spojio ovako prste. Protivno, nećemo drugačije. Pa se može, znači šta? Mogu se, znači, ti argumenti pomiriti, mogu se uskladiti njihova značenja, nema, znači, među njima nikakvog nesklada. Pa ne treba, ne treba, znači, odbacivati ni jedan od argumenata. Jeste razumjeli? Učenje, znači, iza imama, koje je došlo u hadisu Bade, ne kosi se sa zabranom učenja iza imama, nego se zabrana učenja iza imama odnosi na učenje nečega mimo Fatihe dok imam uči šta? Na glas. I na takav način se, znači, pomirili šta? Ovi, znači, dokaz. Kaže Ibn al-Arabi, malikijski učenjak, kaže, nema namaza ko ne prouči Fatihu. Kaže, ljudi se razilaze po ovom pitanju. Da li je to da je nema namaza, znači da mu je namaz krnjav ili mu namaz nije ispravan, jer se može pomoći kada nema namaza, znači nema potpunog namaza. Ili mu je namaz krnjav, kaže, oko toga se razilaze. Ali će, kaže, prije biti da nema namaza opće. Da je, znači, Fatiha rukn koji se mora, jel tako, proučiti. I naravno, ovdje je razilaženje među učenjacima vidno po ovom pitanju. Hanefijski učenjaci kažu, učite ono što vam je lahko iz Kur'ana. Dokazuju to argumentom, je tako, ajetom. Došlo u hadisku Ebu Dauda da je poslanik, sam rekao, hadisku ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik, sam rekao, kaže, naređeno, Ebu Sejid Hudri kaže, naređeno nam je da u namazu učimo Fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. Slušajte me dobro. Ovo je možda malo je naporno za slušati. Znam ja da je teško, ali strpite se malo. Kaže, naređeno nam je da učimo. Naređeno je, ko je naredio? Poslanik, sa osam. A sahabi kaže, naređeno nam je, znači, da je poslanik, sa osam, naredio. Tako je kod učenjaka islamske jurisprudencije. Naređeno nam je da učimo, kaže, Fatihu iz Kur'ana i ono što je lahko. A u ajetu se kaže, učite ono što je lahko iz Kur'ana. Na šta se to lahko odnosi i ko će mi kazati? Suru. Naređeno da učimo Fatihu i ono što je lahko iz Kur'ana. A u ajetu, to je hadis. A u ajetu se kaže šta? Učite ono što je lahko iz Kur'ana. Pa je ajet pojašen čime? Vidi kako je to, braćo, ko, kada zidate onu zgradu, samo se jedno na drugo, uklapaju se, tako, oni črpići, i to ide svojim, nema razilaženja. Kada se kaže u ajetu, učite ono što je lahko, kažemo, vrati se na hadis u kome se kaže učite Fatihu i ono što je lahko. Znači, ono što je lahko ne odnosi se na šta? Na Fatihu. Fatiha mora proći, ili tako došlo u hadisu, pa hadis pojasnio ajet. Nema nesklada. Nesklad može biti kod nas zato što ne znamo, ne razumijevamo. Ali kad se vratimo na reči islamskih učenjaka, je tako, kao i ti kad dođeš kod doktora, tako, pa nagađa šta bi moglo biti, kaže, dođi vam.
i napišete recept, dok popiješ, da tako, dok si popio prvu tabletu, već kad već mi bolje. To je zato što se otišao nekome ko zna. Tako i mi smo dužni da se vraćamo na riječ čega. Islamski učenjaka da nam pomire argumente koje mi, znači, nismo dovoljno jeli, shvatili možda ili razumjeli. Pa se ovdje ono što je lahko odnosi na šta? Na učenje Kur'ana, mimo, nećemo kazati suru, jer možeš učiti odlomak iz Kur'ana, ali tako. Uči ono što ti je lahko. Jer pazite, ako kažete uči ono što ti je lahko, meni je lahko učiti Fatihu. U ajtima, u hadisima je došlo da moraš učiti Fatihu, nema namaza bez Fatihe. Tako da se to mora, znači, pomiriti da se radi i po jednom i po drugom. Pa je ulema složna da namaz ne vrijedi, slušajte me dobro, ulema je složna da namaz ne vrijedi osim ko uči. Jel se ovo je moja riječ tačna? Ulema je složna da namaz ne vrijedi osim onaj ko uči u njemu. Je li tačno ili nisu tačno? To su svoje mišljenje. Molim? Tačno. Ulema je složna da namaz ne vrijedi, ali se razilaze šta je to učenje. Pa jedni kažu Fatiha, drugi kažu ne mora Fatiha. Ali učenje kao učenje mora, ne možeš, šta? Talal bedru alejna. Nema toga u namazu. Nema u namazu, ti ješ proučiti hadis. U namazu proučiti dva hadisa iz Buharije, inema amalu bi nijat, i proučiti još hadis nakon toga. Nema toga. Ne, takav namaz ne vrijedi. Mora biti učenje. Učenje odakle? Iz Kur'ana. Učenje znači iz Kur'ana. Međutim, razilaze se šta znači to? Znači, ulema se ne razilazi da je bidat zabranjen. Tu nema razilaze među ulemom da je bidat zabranjen. Ali se razilaze da li je određena stvar bidat ili nije bidat. Je li u redu? Pa se ne razilaze da je zabranjeno, znači oni ne razilaze se da je kamata haram. Ali se razilaze oko određenih vidova kamatnog poslovanja. Je li kamata ili nije kamata? Pa onaj ko to dozvolio, nemoš ovaj kazati, dozvolio kamat. Ja nisam dozvolio kamat, ja sam dozvolio jedan vid kamatnog poslovanja koji je kamatno poslovanje kod tebe, ali kod mene nije. Ja to ne vidim da je to kamatno poslovanje. Uprotivio mi ga šta? Da zabranio bi. Pa treba, znači, biti precizan u toj kvalifikaciji da, jel tako, da se ne nanese nekome nepravda, jel u smislu da se čovjek potvori za nešto što nije. Pa je dužo, znači, klanjati u da je dužno, znači, učiti u namazu bez razilaženja, znači, među islamskim učenjacima. Uči Fatihu, nakon toga učiš suru, da jednu suru podijeliš na dva dijela. Nema smetje, duža sura podijeliš na dva dijela. Da proučiš na jednom rekatu dvije sure, ni to nije sporno. I to je potvrđeno sunnetom poslanika, ali Fatiha, znači, mora biti. Znači, Fatiha bi morala, znači, biti i ne bi trebalo da bude nikako bez Fatihe. Većina učenjaka smatra da nije učenje nakon Fatihe vađib. Znači da je to sunnet. Ne znači da trebate da ostavljate sunnet. Ne govorimo zbog toga. Nego, zna se propis. Ako ostavim, jesam li ja pokvario namaz ili nisam pokvario namaz? Nisi pokvario namaz, ne moraš čiti ni sehvi sežde, namaz ti ispravni svojim putem. Ali ne treba čovjek da kaže, pa ako je tako, onda će ja samo sa Fatihom. Onda nemoj klanjati sabahski sunnet, nemoj klanjati vitra, nemoj klanjati ni... Ne ide tako. Ali propis, kada je propis, pa mi pitamo da li je nešto sunnet, a sahabi su pitali da li je nešto sunnet da bi to radili. A mi pitamo da li je nešto sunnet da to ne bi radili. I to vam je razlika između dvije generacije. To vam je tako. Jer čovjek kada nas pita, je li ti to sunnet, odmah znaj da želi da pobjegne, da to ne radi. A sahabi su pitali, je li to sunnet da ja to radim? U tome je razlika, jesno. Pa je, znači, učenje nije obavezno. Došlo u hadisu kod muslima da je Ebu Hurere rekao, kaže, u svakom namazu treba učiti, kaže, mi ćemo, kaže, učiti ono naglas, ono što smo čuli od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a učit ćemo u sebe ono što smo čuli. Znači, kako je on učio, tako ćemo i mi učiti. Kaže, ko bude učio Fatihu, dovoljno mu je u namazu. A ako, kaže, doda na to, to je bolje. Pa je dovoljna Fatiha,
Kad bi čovjek zaboravio, nije proučio, ili da zažurio, desi se jedan put u tri godine. Da žuriš. Pa da proučiš, znači, bez fatihe, bez sure, neće smetiti. Međutim, da čovjek to ostane, to bude praksa, to nije nimalo pohvalno, to može biti samo pogrdno. Jer poslanik nije tako radio, nije poslanik došao, to je cilj da čovjek da želi samo da se riješi, da skutariše namaz. Pa što kraće je to, to bolje. Dobro, koliko treba učiti, da li je to aje, dva, tri, oko toga, znači, veliko razilaženje među islamskim učenjacima, neki učenjaci kažu uči bez ograničenja koliko ženi, uglavnom ne bismo, znači, zadržavali se oko ili toga. Ko ne zna da prouči Fatihu i ne može nikako naučiti, ne imate ljudi, ne može nikako, on je, nema mogućnosti, gotovo. Pamćenje je tako da može zapamtiti Fatihu, on će proučiti i kazati Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekbar, wa la hawla, wa la kuvvete, ila billah. To će proučiti. Tako jedan asa pitao poslanika za osaname, pa mu je rekao da to prouči. Kaže, jes Allaho poslanicu, to je sve, kaže Allahu, a šta je meni? Ovo je sve pohvala Allaha. U Fatihi imamo pola, jel tako? Doćemo do toga, podijelio sam namaz, vidi mene i moga roba. Kaže, gospodaru, kaže Allaho poslanicu, to je sve Allahu pohvala. Šta ja imam, kaže u tome? Pa mu kaže poslanik, sa reci, kaže, Allahume irhamni, waafini, wahdini, warzukni. Kaže, Allahu dragi, kaže, smiluj mi se i učini me, znači, ovim da budem zdrav. Čio, jeli, i kaže uputi me i opskrbi me. I opskrbi me. To je znači da kaže, jeli, pogledajte kako je islam došao kao jednostavna vjera. Lahka vjera. Ne možeš naučiti, ne mogu nikako. Trudim se ovo iz toliko vremena, tvoje da se trudiš, a ako ne možeš, imaš znači zamjenu, šta ćeš proučiti. A ako čovjek ne bi to mogao, onda ne treba ostati namazi za imama, doći klanje za imama, imamo imame, učenje će biti šta? Imamo imama Ebu Hanife, rekao je tako. Imam ti uči, to ti je dobro. Pa Allah, znači, Allahu hvala koji nam je propisao vjeru koja je jednostavna i lahka, znači, za praktikovanje. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekber, wa la hawla, wa la kuvvete, illa billah. Yes. Dobro, ko bi proučio Fatihu na stranom jeziku? Kaže, ja što na bosanskom. Ma jedan kaže, ovo je na arapskom, ovo je nama, kaže, poturica. Ovo je nam neko poturio da mi to na arapskom učimo. Prouči Fatihu na farisijskom, ulema gole na farisijskom, na engleskom. Kod većine uleme to ne može. Na bosanskom proučiš Fatihu namaz neispravno. Mora biti na arapskom. Mora biti na... A ne znaš na... Niješ na bosanskom nikako učiti je. Ako ne znaš, proučiš ovo što je došlo, znači u sunnetu. Kod imama Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, kod tog velikog velikana, ovoga ummeta, ja imam naredni put, da ne zaboravim, imam jednu opasku na ovo sve što smo kazali. Da se ovo ne bi pogrešno razumjelo, moramo još nešto dodatno, znači, progovoriti u vezi ovoga pitanja, pa će nam to biti nekakva, znači, nekakvo pravilo za u buduće kada budemo govorili o pitanjima oko kojih postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Kod imama Ebu Hanife se može proučiti na drugom mimo arapskog jezika. Ali imam Ebu Hanife, to je njegov stav, rahimehullahu ta'ala, i svakako on ima pravo na ijtihad zbog mjesta koje ima i u pogledu znanja, jel tako, i koga ima mjesta kod među islamskim učenjacima. Međutim, većina islamskih učenjaka nije prihvatila to mišljenje. Apsolutna većina. Čak i Ibn Munzir kaže, Allah smiluje Ebu Hanife, kaže, to je njegov mišljenje, ali ga nije podržao niko, znači od učenjaka, mimo toga, znači u tom mišljenju. Pa je to, znači, jedno od mišljenja koje je svakako pod kapom šerijata, međutim, naši učenjaci, jel tako, govore i među njima imaju jača ili slabija mišljenja, o čemu ćemo inša Allah govoriti u narednom druženju, ćemo nešto progovoriti o tome, da se ne bi pogrešno shvatilo i razumjelo, jer danas se želi nužno priheftati dajama kako oni ruše nešto. Oni ruše mezhebe, oni ruše, pa ćemo inša Allah u narednom druženju da vidimo ko je taj ko ruši mezhebe, a ko gradi i ko poštuje mezhebe i ko poštuje islamski učenjaki. O tome ćemo inšallah u našem narednom druženju kratko progovoriti prije, znači, samog predavanja, a tada ćemo odgovoriti na vaše pitanje. Allahu, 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 Allahu.